Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije raspisalo javni konkurs za finansiranje projekata udruženja u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja u 2019. godini. Ministar Đorđević posetio bebu koja je 2 sata po rođenju pre mesec dana ostavljena u snegu u Malom Crniću. U Čačku prvi put obeležen Svetski dan turističkih vodiča. Završen 41. sajam turizma. Sutra pretežno sunčano i toplije vreme nego danas. Poštovani gledaoci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju Zapadne Srbije na programu Televizije Lav Plus. Na samom početku ste vidjeli samo neke od tema koje su obeležile dan za nama, a o kojima ćemo govoriti večeras. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odbacio je danas spekulacije nemačkih i prištinskih medija o nekakvim navodno usaglašenim planovima za rešavanje kosovskog pitanja, pa i onih o kojima su pisali nemački, ali i mediji u Prištini. Nema nikakvih mapa, nema ničega jer ni ne razgovaramo. Kakvih 17 tačaka? Nema ni jedna tačka, rekao je Vučić. A godišnji izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije biće odložen dok se ne završe izbori za Evropski parlament, zakazani za kraj maja, navode diplomatski izvori u Briselu, prenosi Radio Televizija Srbije. Tada će biti jasnije koliko novih poglavlja će Srbija moći da otvori na međuvladinoj konferenciji u junu, a od rezultata evropskih izbora zavisit će i pravac politike proširenja Evropske unije na Zapadni Balkan, ocenjuju analitičari u Briselu. Iako najavljen za sredinu aprila, godišnji izveštaj Evropske komisije o Srbiji i drugim zemljama Balkana biće objavljen najverovatnije tek 29. maja. To je znak da neke zemlje članice vide proširenje na Balkan kao rizik na unutrašnjem planu uoči izbora, navodi RTS. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije raspisalo je javni konkurs za finansiranje projekata udruženja u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja u 2019. godini. Predmet javnog konkursa je dodela finansijskih sredstava za projekte iz oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja koje realizuju udruženja, a koji su od javnog interesa. Cilj je unapređenje kvaliteta i promocije života u ruralnim područjima s provođenjem aktivnosti kojima se jača svest o značaju razvoja poljoprivrede i ruralnih oblasti. Po ovom konkursu opredeljene su sredstva u iznosu od 15 miliona dinara u bruto iznosu koji će biti isplaćeni potencijalnim korisnicima putem 2 konkursa. Okvirni datum početka realizacije dela odabranih projekata u prvom konkursu je april-maj 2019. godine. Pravo učešće na javnom konkursu imaju udruženja osnovana radi ostvarivanja opšte korisnog cilja, upisana u registar Agencije za privredne registre, koji imaju sedište na teritoriji Republike Srbije, a čiji se ciljevi, definisani statutom, osnivačkim aktom, ostvaruju u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja i imaju potrebne kapacitete za sprovođenje predloženog projekta. Projekat se može realizovati u partnerstvu više udruženja, pri čemu je jedno nosilac i javlja se u ulozi podnosioca i potpisnika ugovora. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević sa svojim saradnicima posjetio je danas malog Tadiju koji sutra navršava mesec dana života, a koji je 2 sata po rođenju po snežnoj mećavi sa samo jednim malim ćebetom bio ostavljen u Malom Crniću kod Požarevca u Pletenoj Korpi kraj puta. Beba je preživala tako što ju je jedna meštanka pronašla promrzlog i zavejanog u snegu. Centar za socijalni rad je učinio najbolji posao, obavio ga je vrlo profesionalno, prebacio u hraniteljsku porodicu i danas smo eto ovde u poseti hraniteljskoj porodici da se uverimo u kakvim uslovima živi. Želim da kažem da je dete na najbolji način zbrinuto i želim da kažem da smo pokazali i kao država i kao centar za socijalni rad da smo taj posao obavili najbolje moguće. Ovo je primer da država na najbolji mogući način brine o svoj deci. Mali Tadija se nalazi u sigurnim rukama i sigurno želimo i građane da uverimo da ćemo i u buduće raditi svoj posao odgovorno i brinuti o svakom detetu naše zemlje.
U toku prošle godine inspekcijskim nadzorima otkriveno je 17.000 radnika koji su radili na crno, što je manje nego 2017. godine, a 14.000 njih je posle toga zasnovalo stalni radni odnos, rečeno je Tanjugu u Inspektoratu za rad, a prenose Večernje novosti. Problem predstavlja to što se radnici na kršenje radnih prava požale tek kada dobiju otkaz, a retko se usuđuju da probleme prijave dok rade, kažu u Inspektoratu. Prošle godine obavljeno je 70.000 nadzora, 31% više nego u 2017. Večernje novosti prenose da je vršac dužnosti direktora inspektorata Stevan Đurović rekao da je tokom inspekcijskih nadzora u 2017. utvrđeno da je 22.411 ljudi radilo na crno, nakon čega je 94% njih prevedeno u stalni radni odnos. U martu prošle godine pokrenuta je besplatna telefonska linija u okviru projekta Reci ne radu na crno, koji se realizuje uz pomoć Kraljevine Norveške. Građani su i pre toga mogli da prijave sve sumnje i probleme u vezi sa radnopravnim odnosima, a ova telefonska linija je omogućila da se to učini anonimno, nezavisno od toga da li radnik ima probleme sa neuplaćivanjem plata, radnopravnim statusom, prekovremenim radom ili je problem bezbednost na radu, naveo je Đurović. Za skoro godinu dana rada zabeleženo je više od 9.000 poziva i primljeno 254 maila. Ipak 55% poziva nije bilo upotrebljivo zato što građani spominju probleme koji nisu u delokrugu rada inspektorata. Ono na što se radnici najviše žale jeste to da nemaju jasan ugovor o radu, ali je problem što se u većini slučajeva požale tek kada dobiju otkaz, a retko dok su još u radnom odnosu, pa onda ispada da inspekcija treba da utvrđuje stvari koje su već prošle. Pored radnopravnog statusa, žale se na uslove, odnosno bezbednost i zdravlje na radu, prekovremeni rad. Uočljivo je da na crno rade najviše radnici iz oblasti industrije i građevinarstva, potom u proizvodnji obuće, odeće, kontrolama, opravkama, prodaji vozila. U toku prošle, a i 2017. godine, ispostavilo se da je oko 30% onih koji su stradali na radnom mestu radili na crno. Prošle godine je na radu stradalo 53 osobe. Direktor kliničkog bolničkog centra Zemun, profesor dr. Dragoš Stojanović, rekao je za RTS da je učestalost virusnog oboljenja sličnog gripu u padu. Međutim, to nikako ne znači da će padati i dalje. Mi očekujemo još jedan talas, kazao je dr. Stojanović. Podsjetio je da je mnogo bilo pacijenata koji su dolazili sa simptomima koji odgovaraju virusnim infekcijama i da je bila visoka prisutnost stanja sličnih gripu. Bilo je i pacijenata koji su morali da ostanu u bolnici sa upalama pluća, a neki su morali da budu i na intenzivnoj nezi. Međutim, mi nismo imali smrtnih ishoda kod takvih pacijenata koji se odnose na direktne infekcije gripom, kaže profesor dr. Stojanović. A u toku sljedeće nedelje počeće rekonstrukcija opšte bolnice u Gornjem Milanovcu. Početak druge faze predviđen je za kraj 2019. dok će tender za ove radove biti raspisan u drugoj polovini godine, prenosi portal iKapija. Procenjena vrednost celokupne investicije iznosi oko 1.500.000.000 dinara. Akcenat u prvoj fazi radova biće na energetskoj efikasnosti, te će biti zamenjeni krovovi, prozori, vrata i sve što je predviđeno planom i projektom. Drugom fazom radova predviđeno je kompletno uređenje unutrašnjosti svih objekata sa zamenom dotrajalih instalacija, zatim zamena kompletne medicinske i nemedicinske opreme i prilagođavanje postojećih prostorija savremenim zahtevima i medicinskim standardima, kažu iz opštine Gornji Milanovac. Đaci se sa produženog zimskog raspusta u školske klupe vraćaju sutra kada počinje drugo polugodište, a škole same treba da naprave plan nadoknade časova. Škole treba da nadoknade 5 radnih dana i to mogu da učine radnim subotama ili organizovanjem predčasa ili dodatnog časa nakon nastave radnim danima. Izvesno je samo da produžetka školske godine neće biti, jer osmaci malu maturu polažu 17., 18. i 19. juna. Zimski raspust produžen je za nedelju dana zbog gripa. Umjesto 18. februara, drugo polugodište počeće sutra 25. februara.
Udruženje turističkih vodiča Srbije i turističke organizacije Čačka obeležili su danas prvi put Svetski dan turističkih vodiča. Šetnjom kroz grad i obilaskom lokaliteta od kulturnog i istorijskog značaja, vodiči su želeli da podsete građane i buduće posetioce na nezaobilazne destinacije. Polazimo naravno iz dvorišta Narodnog muzeja, posetit ćemo Narodni muzej, posetit ćemo Umetničku galeriju Nadežda Petrović, crkva je nezaobilazna također, doći ćemo do gimnazije spomenika Nadeždi Petrović, upoznat ćemo se i sa Disom, jer je njegov spomenik u dvorištu Narodnog muzeja, upoznat ćemo se sa arhitekturom grada, sa istorijatom, sa nekim ličnostima koje su vrlo značajne od Stracimira preko Krena, Jovana Obrenovića i svih drugih koji su vezani za umetnost, kulturu, sport i tako dalje. Od preko šetališta doći ćemo do hotela Beograd, nekadašnje hotela Kren, vidjet će najbolje primere secesije ako nisu zapazili na toj zgradi. Svratit ćemo do termi za koje se nadamo da će uskoro biti otvorene za posetioce našeg grada, do spomenika Stepe Stepanovića i planiramo da današnju šetnju u gradu završimo u parku našem koji je također vrlo lep, a sugrađane ćemo uputiti da u okruženju naravno treba da odu i do Brda Ljubića, da treba da odu do Gradine, da treba da odu pre svega do Ovčarsko-Kablarskih manastira, do zaštićenog prirodnog dobra, da izađu na Vidikovci na Kablaru i na Ovčaru, da odu do Ježevice, do Sjenika, jer naš grad je prepun raznoraznih atrakcija i skrivenih mesta za koje čak i mi koji živimo u Čačku često ne znamo. U Beogradu je završen 41. sajam turizma koji je počeo u četvrtak 21. februara. Turističke potencijale predstavilo je 650 izlagača iz 38 zemalja. Direktorka Turističke organizacije Srbije zadovoljna je ovogodišnjim sajmom jer je interesovanje za Srbiju kao turističku destinaciju veoma veliko. Domaćini su se potrudili da njihova prezentacija bude inovativna i da se razlikuje od drugih. Među brojnim izlagačima na sajmu turizma bila je i turistička organizacija Novog Pazara. Direktorka kaže da su turisti za ovaj kraj iz godine u godinu sve zainteresovaniji. To potvrđuju i podaci iz prošle godine prema kojima je u Novom Pazaru u 2018. za 12% bilo više stranih, a za 19% više domaćih turista nego u 2017. Da su ljudi shvatili da treba ulagati u turizam, govori nam i činjenica da je u prethodnoj godini u Pazaru otvoreno čak 6 hotela, od toga su u planu 2 da se otvore do kraja leta. Domaćin Turistička organizacija Srbije bila je originalna i ove godine. Kroz multimedijalnu sobu predstavljena je Srbija, a posetioci su mogli da zakorače u neku od destinacija i dobiju ideju gde bi mogli da putuju po našoj zemlji u 2019. Moram da spomenem i su izlagače na našem ovogodišnjem štandu, tu su bila Skijališta Srbije, takođe Zavod za zaštitu prirode sa kojim smo organizovali jedan kviz znanja vezano za nacionalne parkove, odnosno za prirodna bogatstva u Srbiji. Danas ćemo deliti vrlo vredne nagrade kada je ovaj kviz u pitanju. Takođe sa nama je bilo Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija, jer smo želeli da omogućimo posetiocima što veći broj informacija vezanih za aktivnosti samog ministarstva i sa nama je bio ovde Narodni muzej u Beogradu, tako da eto nekako smo se potrudili na taj način da približimo posetiocima Srbiju. Na otvaranju sajma turizma potpredsednik vlade i ministar trgovine, turizma i telekomunikacija Rasim Ljajić je rekao da je Srbija u 2018. ostvarila 1,5 milijardi američkih dolara čistog deviznog priliva od turizma, a da je za ovu godinu postavljen cilj od 1,7 milijardi američkih dolara. Ljajić je dodao da je 2018. bila rekordno uspešna turistička godina i da je taj rezultat postignut zahvaljujući velikom radu i trudu ogromnog broja ljudi. On je kazao da je devizni priliv od turizma u 2018. ostvaren dve godine ranije nego što je planirano strategijom razvoja turizma i da je to najveća vrednost. U Domu kulture u Čačku predstavljen je roman pod nazivom Pustolovine bačkog opsenara autora Mirka Demića. Za ovo delo pisac je prošle godine dobio nagradu za neobjavljeni rukopis Miroslav Dereta. Neobičan avanturistički roman osvojio je srca mnogobrojnih čitalaca i doneo novi doživljaj ovog žanra. Setio sam se tih majstorija romana avanturističkih pisaca
avanturističkih romana koji su uspeli u stvari da održe tu taj živ kontakt sa čitaocima. I onda mi jedan od mojih intencija naravno bilo kako da osvojim neke druge čitaoce koji nisu čitali moje prethodne knjige i kako sa jednom pitkom temom koja neprekidno traži da vidite šta će biti na kraju, jer on neprekidno ide iz avanture u avanturu i neprekidno mislite da će uspeti. On svaki put ne uspeva, ali se nekim čudnom energijom i čudnom snagom diže na noge i nastavlja dalje kao da ništa nije bilo. I ta vrsta tvrdoglavosti čini mi se da nije svojstvena našem narodu pre svega i nama kao savremenicima, i upravo on mi je poslužio da se malo poigram sa tom konstitucijom i mentalnom i fizičkom koja je uspela da čitav život gubi, a u stvari da se pokazuje kao veliki pobednik i čovjek koji je uspeo. On je dobio titulu grofa, on je sebe predstavljao kao grofa i tako se doživljavao, dakle vrlo je ozbiljno držao do sebe, iako je većinu tih stvari falsifikovao, podmetno, platio i tako dalje. Dakle, jedan šarmantan prevarant, da tako kažem, i to je ono što je mene privuklo da se bavim njime. Pratite Glasnik, ostanite i dalje uz nas, uskoro slede sportske vesti. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Dobrodošli u Srbiju, zemlju ogromnog potencijala. Kad porastem, ja ću da sadim povrće na velikoj njivi. I na tabletu ću da gledam kako rastu. I upravljat ću robotom koji će sve da izabere. A kako ćeš to da naučiš? Procenjuje se da će preko 65% današnjih prvaka raditi poslove za koje u Srbiji još uvek ne postoji obrazovanje. Ne dozvolimo da Srbija bude zemlja propuštenih prilika. Budimo pametni. Inicijativa Digitalna Srbija. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Košarkaška reprezentacija Srbije plasirala se danas na svetsko prvenstvo 2019. godine u Kini, pošto je u poslednjem kolu kvalifikacione grupe L u Beogradu pobedila Izrael sa 97:76. Srbiju su predvodili Vladimir Lučić sa 22 poena i Dragan Milosavljević sa 20 poena, 4 skoka i 4 asistencije. Miloš Teodosić postigao 11 poena uz 9 asistencija. Nikola Milutinov dodao je 10 poena, a Stefan Bičević 9. U ekipi Izraela najefikasniji bio je Jake Cohen sa 16 poena. Srbija se skorom od 7 pobjeda i 5 poraza plasirala na svetsko prvenstvo. Iz grupe L ranije su plasman izborile reprezentacije Grčke i Nemačke. A Damir Mikec ostvario veliki uspeh na svetskom kupu u New Delhiju. Reprezentativac Srbije osvojio je srebrnu medalju u disciplini vazdušni pištolj, ali i normu za olimpijske igre u Tokiju 2020. godine. Mikec je zauzeo drugo mesto u Indiji rezultatom od 239,3 kruga. Iza domaćeg takmičara Čaudarija Sauraba, koji je upucao zlato sa 245 krugova. Mikec je drugi srpski sportista koji je obezbedio normu za olimpijske igre nakon što je to pre njega pošlo za rukom koleginici iz reprezentacije Zorani Arunović. Ona je također u disciplini vazdušni pištolj obezbedila prvu olimpijsku normu još u septembru prošle godine kada je na svetskom prvenstvu u Južnoj Koreji osvojila srebrnu medalju.
U Srbiji u ponedeljak ujutru mraz na jugu i zapadu, ponegde i slab sneg. Tokom dana pretežno sunčano i toplije. Vetar slab do umeren, promenljivog smera. Minimalna jutarnja temperatura će biti od minus 8 do minus 2, u Timočkoj i Negotinskoj krajini do minus 11, maksimalna dnevna od 1 do 7 stepeni. U ponedeljak jutarnji mraz i još malo toplije tokom dana nego u nedelju. Biće pretežno sunčano sa prolaznom oblačnošću prepodne. Vetar slab severoistočni, severni ili promenljiv. Pritisak iznad normale. Minimalna jutarnja temperatura od minus 7 do minus 6, a maksimalno oko 4 stepena. Na Zlatiboru i Tari do minus 1 stepen. Tokom sedmice suvo, pretežno sunčano i svakim danom postepeno toplije, pa će u drugoj polovini sedmice maksimalne temperature iznositi oko ili malo iznad 14 stepeni u svim krajevima. I još jednom da se podsjetimo najvažnijih tema dana. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije raspisalo javni konkurs za finansiranje projekata udruženja u oblasti poljoprivrede i ruralnog razvoja u 2019. godini. Ministar Đorđević posetio bebu koja je 2 sata po rođenju pre mesec dana ostavljena u snegu u Malom Crniću. U Čačku prvi put obeležen Svetski dan turističkih vodiča. Završen 41. sajam turizma. Sutra pretežno sunčano i toplije vreme nego danas. Večeras u 21 čas na našem programu je emisija Dvogled Zapadne Srbije. Gost u emisiji biće ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović. A vidjet ćete i koje su to teme obeležile sedmicu iza nas. Autor i voditelj emisije je koleginica Gordana Rajčić. Pratili ste još jedno izdanje glasnika centralne informativne emisije Zapadne Srbije. Više informacije svakako možete pročitati i na našem sajtu tvlav.rs i portalu infopres.rs. Želimo vam prijetno večer.